Pa jutros je došao predstavnik visokog komesarijata William Tal, Amerikanac, koji je jučer bio u Srebrenici, da sutra planiraju jedan konvoj za Srebrenicu od 20 kamiona, 10 kamiona će ići u Srebrenicu punih, istovariti tovar i povući ovaj stanovništvo, a 10 kamiona prazni bit će u Bratuncu, tako da će oni rasporediti taj teret sa stanovništvom i ljudstvom i krenut će u Memiće. Oni su, ja sam ga pitao da li je to sigurno, da li dozvoljava njihova lokalne vlasti u Srebrenici, on je meni rekao da je to naređenje od vrhovne komande Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. A istovremeno i William Tal se izjasnio da što se tiče srpske strane imaju apsolutnu podršku i najbolju saradnju.